Testom iz matematike danas je nastavljena mala matura za osmake. Đaci su juče polagali test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, dok im sutra predstoji test iz predmeta po izboru od pet ponuđenih istorija, geografija, fizika, hemija, biologija. Nalazimo se ispred osnovne škole Svetolik Ranković. Evo, završen je test iz matematike, a kako je protekao? Pa nije bilo teško, bilo je 20 zadataka, tri su bila da, da se urade kao postupno, a uglavnom sam sve uradila i nadam se pozitivnim rezultatima. Koliko si radila test iz matematike? Pa možda sat, vremena i 20 minuta. Bili su neki teški zadaci, neki ne. Ok je prošao. Koje su oblasti bile zastupljene? Pa bila je dosta geometrije, bila je dosta računskih zadataka da računamo operacije, algebara i tako. Koliko očekuješ bodova? Pa nadamo se 15 ili 16. <laughs> a srpski kako si uradila? Pa srpski sam ok uradila, nije baš. Sutra je kombinovani test? Biologija je moj izborni predmet. <laughs> pa zato što nekako biologija mi ide, volim nastavnicu biologije, ona nam lepo objasni sve. I... Pa matematika je bila lakša, ja mislim. O srpskog, mislim ono. Kako si uradila? Pa mislim da imam 17 ili 18 tačnih od ukupne 20. To je odličan broj bodova za školu. Koju školu si kupio? E, ja sam već prošao na prijemni za IT. Tako da ovo moram da odradim, ali sam prošao već. To Zašto je IT? Pa no, onako, sviđa mi se to i volio bih time da se bavim u budućnosti. Posledam da si bio dobar džak za vreme školovanja, s obzirom da si da. u napredno deljenju upao već. Da, sa svim peticama sam završio ovaj razred. Srpski sam uradio od 20, 12 i po tačnih, a matematika mislim da je bila lakša od srpskog i nije toliko teško bilo. Izborni predmet koji ćeš sutra polagati je? Istorija. To mi je jedan od dominjenih predmeta i dobar sam u njemu. Pa proteklo je ok, lako, mislim da je matematiku sam malo valjda bolje uradila. Srpski je prošao ok, 14 podava, tako da ok je prošao. Koji je izborni predmet? Istorija. Šta ćeš upisati? Šta bi voljela tačnije da upišeš? Pa voljela bi da upišem ekonomsku poslovni smer, ali kako se zove ekonomski tehničar, sada se preimenuje. Kada se ostaneš unazad, kako je bilo školovanje u osnovnoj školi Svetoli Kranković? Pa, za pamćenje. Pa, eto, po društvu i po nekim nastavnicima i to je to. Da li je matematika tebi je bila teška? Danas? Pa, matematika mi je bila lakša nego srpski. Pa ne znam nekako bila je, baš, baš je bilo lako. Nije bilo sad nešto toliko bavu teško. Koliko si uradio, šta očekuješ? E, iz matematike sam uradio 17 i mislim da su uvecina da je tačno, a srpski sam imao 14 tipa. Izborni predmet koji je? Geografija. Zašto? Pa nekako mi najbolje ide i najzanimljivije mi je za učenje. E sada koja škola je onako tebi interesantna i da li će to biti Aranđelovac? Biće e, jezički smer, vjerovatno u gimnaziji, ako upadnem, ja se nadam da hoću. U nedelju 25. juna do 8 sati biće objavljeni preliminarni rezultati završnog ispita, a džaci ih mogu pogledati u matičnoj školi ili preko portala Moja srednja škola. Za prigovore učenika na preliminarne rezultate rezervisani su 25. i 26. jun. Konačni rezultati male mature bit će objavljeni 28. juna, a 29. i 30. popunjavaju se liste želja.